Dobrodošli u Agrodan. S obzirom na rokove setve, današnje izdanje počinjemo sa informacijom da će se u Srbiji do četvrtka zadržati promenljivo oblačno uz umereni jak vetar u Košarskom području, povremeno i olujni jugoistočni vetar, dok će u Timočkoj krajini preovladavati oblačno i tmurno. Od četvrtka do ponedeljka naredne sedmice biće pretežno sunčano sa temperaturom malo višom od proseka za ovo doba godine, u većini mesta od 17 do 20 stepeni. Slede i ostale informacije dana. Srbija usvaja standarde Evropske unije u poljoprivredi. Svake godine u Srbiji se za oko 25.000 hektara smanjuju obradive površine. Raste interesovanje za organsku proizvodnju u Federaciji Bosne i Hercegovine. Novozaposleni agronomi trebalo bi po uverenju ministra da pospeše poljoprivrednu proizvodnju u Srbiji. I dok su oko stava da je struka malo ili nimalo zastupljena u poljoprivredi načelno svi saglasni, postavlja se pitanje koliko je odluka o zapošljavanju agronoma uslovljena baš prethodno rečenom činjenicom. Nema spora da 2000 agronoma, ukoliko budu valjano obavljali poverene poslove, može doprineti poboljšanju stanja ili bar informisanosti poljoprivrednika. Pitanje je, međutim, da li se iza ovog poteza krije i želja da se poberu politički poeni. U zemljama Evropske unije pak prisustvo inženjera na gazdinstvu obavezno je za sve koji dobijaju subvencije i pomoć iz evropskog budžeta. Na taj način poljoprivredni proizvođači nisu prepušteni sami sebi, ali ujedno je obezbeđena veća produktivnost. Ove nove tendencije koje država Srbija pokušava da nametne, verovatno sa ciljem da udomi i da uhlebi, da tako kažem, ovaj veliki broj kadrova koji su na birou za zapošljavanje i koji su završili svoje stručno usavršavanje i školovanje u domenu poljoprivrede. Mislim da je u ovom trenutku jako loše za poljoprivredu u Srbiji, jer bi onog neposrednog proizvođača koji jedini u suštini stvara nešto, dodatno opteretili. Sasvim je izvesno da će i kod nas država sve više uslovljavati za svaki dinar koji da. Već prošle godine uveden je izraz pasivni status gazdinstva, što praktično znači 5 godina bez prava na pomoć države, a odnedavno je obavezno osiguranje stoke i opreme kupljene od podsticaja. Kod nas, recimo, prvi rezultati mogli bi biti vidljivi već pri izboru mineralnog hraniva. Taj izbor bio bi uslovljen analizom zemljišta. To je nekada bilo u zakonu 90. godina, gde su morali da proizvođači poštuju i nikakve benefite od strane države nisu dobijali ako jednu takvu osnovnu meru nisu primjenjivali. Kroz ova vremena krize, ratove što smo imali, bombardovanje i ostalo, to se nekako ispustilo, ako tako mogu da kažem. Zaista smo saglasni i u potpunosti podržavamo tu meru da to treba da ponovo bude nešto što je zaista, zaista osnov. Problem u ovoj priči je matematika, 40.000 dinara, obećane plate plus doprinosi i porezi pomnoženo sa 1980 novozaposlenih, ozbiljan su udar na budžet. Drugo, budući da svaka odluka traje koliko i mandat ministra, postavlja se pitanje šta će biti sa agronomima po okončanju mandata sadašnjeg ministra. Fond obradivih površina u Srbiji godišnje se smanjuje za oko 25.000 hektara zbog izgradnje puteva, bespravne gradnje i podizanja različitih objekata, smatra Branislav Gulan, stručni saradnik u Privrednoj komori Srbije. Gulan je istakao da u Srbiji postoji zabluda da pod poljoprivrednim površinama imamo oko 5 miliona hektara i da obradive površine čine 4,2 miliona hektara. Navodno, po glavi stanovnika Srbije dolazi prosečno po 0,56 hektara, što je znatno više nego u Holandiji, Nemačkoj i što je, tvrde neki, naše bogatstvo. Realno mi nemamo više te površine, tvrdi Gulan. Stručnjak PKS upozorio je da sa druge strane neobrađenog zemljišta ostaje oko 600.000 hektara, što sebi ne dozvoljavaju ni mnogo razvijenije zemlje. Berba proleto zasejanih kultura na više od 180.000 hektara u Sremu privodi se kraju. Žetva suncokreta i soje završena je još u septembru. Vađenje šećerne repe obavljeno je na preko 80% površina, dok je berba kukuruza od 135.000 obavljena na 120.000 hektara.
A u čačanskom kraju je berba voća završena pre poslednjeg zahlađenja, a nova briga voćara je kako da se prilično dobar od što povoljnije proda na domaćem i stranom tržištu. Stručnjaci procenjuju da je ovogodišnji prinos manji za 20% od lanjskog, ali je ubrana količina dovoljna da zadovolji zahteve tržišta i opravda uložen trud poljoprivrednika. Na produktnoj berzi u Novom Sadu prošle sedmice je ostvaren promet od 1450 tona, 4% više nego prethodne, i ukupne vrednosti od 41.599.000 dinara, što je čak za 70% više nego prethodne sedmice, saopštila je ta berza. Kukuruzu je cena na berzi skočila za oko 5%, pa je 675 tona prodavan u rasponu od 16,96 do 17,28 dinara. Pšenica sa 550 tona druga je po obimu trgovanja. Postignuta cena bila je 18,90%. Prodato je i 25 tona semenske pšenice Pobjeda po ceni od 30,78 dinara po kilogramu, a ugovorena je i prodaja 50 tona soje po ceni od 37,80 dinara i ista količina sojine sačme po ceni od 41,89 dinara. Trgovano je i belim pasuljem koji nije baš često u ponudi na produktnoj berzi u količini 100 tona, a po ceni od 149,60 dinara po kilogramu. Organska proizvodnja sve interesantnije i proizvođačima u Bosni i Hercegovini. To je za Agrodan potvrdio predsednik Saveza udruženja asocijacija organskih proizvođača Federacije Sejat Herceg. Trenutno imamo dvije certifikatske kuće koje su domaće registrovane u Bosni i Hercegovini, to je BH Biocert i Organska kontrola. I evo ove godine već imamo veliki, da kažemo, interes razvoja organske proizvodnje zajedno sa Savezom Organskoj federacije Bosni i Hercegovine, koji kroz svoje programske aktivnosti, evo već je uključio ove godine negdje oko 177 proizvođača u sektoru organske proizvodnje. Kako nam je Herceg rekao, najveće interesovanje među proizvođačima vlada za lekovito bilje i šumske plodove. Slično kao i ovde i u federaciji je malo projekata koji razvijaju stočarstvo kao granu proizvodnje. Samo imamo trenutno dva proizvođača u stočarskoj proizvodnji, organske proizvodnje, obzirom da trenutačne certifikatske kuće koje su radile na prostorima nisu uvodile animalnu proizvodnju, to je stočarsku proizvodnju u certifikaciju. Evo sad smo već od prošle godine znači uveli i taj vid proizvodnje kao što je stočarstvo. Posljednja informacija za ovo izdanje Agrodana je da kineski naučnici tvrde da su stvorili super useve tako što su seme poslali u svemir, pa im je kosmička radijacija promenila gene. Divovski krastavci i paradajz zajedno sa brzo rastućim sezamom, pamukom i još nekim cvećem su proizvedeni tom tehnikom, objavili su naučnici kineske vlade. Ako se njihovi rezultati potvrde, ta tehnika svemirskog uzgoja bi mogla biti prava konkurencija genetskoj modifikaciji. Toliko od nas, hvala vam na pažnji i doviđenja.